Poslanice Efescima 6. Deco, slušajte svoje roditelje zbog gospoda, jer je to pravedno. Poštuj svoga oca i svoju majku. Prva je zapovest sa obećanjem. Da ti bude dobro i da dugo poživiš na zemlji. A vi očevi, ne razdražujte svoju decu, nego ih odgajajte s gospodnjom poukom i opomenom. Robovi i gospodari. Robovi, slušajte svoje zemaljske gospodare sa strahom i trepetom. Činite to iskrena srca, kao da služite samom Hristu. Činite to samo kada ste im na oko, da biste zadobili njihovu naklonost, već kao Hristove sluge koje vrše Božiju volju od srca. Služite predano, kao da služite Gospodu, a ne ljudima, znajući da će Gospod nagraditi svakog ko čini dobro, bio on rob ili slobodnjak. Robovlasnici, tako i vi postupajte prema robovima. Ne pretite im, znajući da i jedni i drugi imate istog gospodara na nebesima, koji ne gleda ko je ko. Spremnost na duhovnu borbu. U ostalom, jačajte u Gospodu i njegovoj moćnoj sili. Stavite na sebe svu borbenu opremu Božiju, da biste mogli odoleti đavolskim lukavstvima. Mi se naime ne borimo protiv ljudi od krvi i mesa, nego protiv glavarstava i vlasti, protiv sila koje vladaju ovim carstvom mraka, protiv zlih duhova u nebeskim prostorima. Toga radi stavite na sebe punu Božiju borbenu opremu, da biste se mogli odupreti u zli dan, te da ovako pripremljeni možete čvrsto stajati. Stoga budite spremni, opašite bedra opasačem istine, a na sebe navucite oklop pravednosti. Noge obujte spremnošću koja dolazi od radosne vesti i mira. U sve to uzmite štit vere kojim ćete moći da pogasite sve ognjene strele zloga. Na glavu stavite kacigu spasenja i prihvatite mač duha, koji je reč Božja. Sa svakom molitvom i molbom molite se u svakoj prilici u duhu. Uz to bdite i istavljeno se molite za sve svete. Molite se i za mene, da im Bog da pravu reč kad otvorim usta, te da hrabro obznanim tajnu radosne vesti. Ja sam njen poslanik. Iako u okovima, molite se, dakle, da je odvažno objavim, kako i treba da govorim. Završni pozdravi, a Tihik, voljeni brat i verni sluga u službi gospodnjoj, obavestit će vas o meni, da znate kako sam i šta radi. Njega sam poslao upravo da biste saznali novosti o nama, te da vas obodri. Bog Otac i Gospod Isus Hristos neka podare mir, braći i ljubav sa verom. Milost sa svima koji vole našeg Gospoda Isusa Hrista, neprolaznom ljubavlju.